U etnoselu Vuković održan je četvrti internacionalni festival folklora, na kojem su učestvovali ansambli iz regiona. Ovo je zaista nešto što može da privuče značajan broj turista. Bijelo polje je ljeti centar jednog miksa kulturnih i muzičkih manifestacija, kazala je direktorica turističke organizacije Violeta Obradović. Nadamo se da su svi koji su došli večeras da će biti dakle zadovoljni sa programom. Imamo tu i specijalne goste našeg znači velikog muzičara crnogorskog dakle muzičkog miljea Kneza, ovogodišnjeg predstavnika pjesme Eurosonga i također jednu divnu mladu damu Ivanu Martinović Popović, tako da evo srećni smo što i ove godine kao i prethodnih godina zaista dosta gostiju. Evo mi smo se potrudili iz turističke organizacije da već pomalo i kraj ove ljetne sezone još uvijek upotpunimo taj malo bolji sadržaj ljetne turističke ponude. Trudit ćemo se i dalje da budemo promoteri turizma u ovom gradu, kako kroz neke muzičke manifestacije, tako naravno i nekim malo krupnijim projektima vezanim za turizam. Već smo i ranije govorili da sad ne bih ponavljala neke stvari vezano za naše dva najveće potencijala turističke ponude grada, odnosno to su dakle Đalovića pećina i planina Bjelasica. Zahvaljujem se također svim medijima koji svake godine proprate ovaj festival i smatram da će ovo zaista prerasti u jednu tradiciju i da ćemo se svake godine zajedno družiti sa svim našim gostima, jer smatramo da je zaista Bijelo polje jedno idealno mjesto da ponudi, da kažem, taj spoj muzike, dobre zabave, dobre hrane i da trebamo svi da damo maksimum da to i ostali.